Na ramazanskom turniru u malom fudbalu i dalje su u toku takmičenja po grupama. Sinoć je na terenu rekreacionog centra sa veštačkom travom odigrano 6 utakmica. Prva utakmica u konkurenciji petlića između Nacionala AG i MHM Štamparije registrovana je sa službenih 3-0, što se dogodilo i sa seniorskim duelom između autoservisa Fare i Sobara. Cicibani Pazar junior sa 1 bili su bolji od druge ekipe istog kluba sa 3-2, dok su petlići tima ND 2011-2005 pobedili vršnjake iz Z-Marketa sa 3-1. U dve utakmice pionira Novi Pazar 2002 dobio je Novi Pazar 2003 rezultatom 3-1, a ND 2011 savladao je Nacional Kadiluk rezultatom 4-1. Planirano je da večerašnji program startuje nešto pre 22 časa, a sastaće se Pazar Juniors 4 i Nacional AG u kategoriji poletaraca, te Pazar Juniors 1 i Šljunkara Cako kod Cicibana. Zakazano su i dva meča petlića, Telmo 05 Nacional Kadiluk, odnosno Novi Pazar 2 ND 2011. Pioniri Novog Pazara 2003 odmerit će snage sa Alk kompanijom, dok će u seniorskoj konkurenciji igrati Black Glass i Tu iz Čaršije.